Od slovačkog predsjedavanja Evropskom unijom član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović očekuje mnogo. Nada se da će naša zemlja do samita Evropske unije u Bratislavi za dvije sedmice riješiti sve barijere koje stoje na nastavku Evropskog puta. Sve obstrukcije i barijere Evropskog puta Bosne i Hercegovine moramo odkloniti. Imamo Slovačku kao prijatelja koji sada predsjedava Evropskom unijom. U proteklih 15 dana smo više puta razgovarali s ministrom vanjskih poslova Lajčakom. On je živo zainteresiran za naš evropski put i dali smo mu obećanje da ćemo do 18. srpnja sastanka EU u Bratislavi otkloniti sve barijere. Ukoliko na spomenutom sastanku ne dobijemo zeleno svjetlo, onda ulazimo u jedan vremenski procijep iz kojeg ćemo se teško izvući. Zato sam ja uvjeren da ovako ispruženu ruku ministra Lajčaka i ohrabrenje koje nam je u Berlinu pružila njemačka kancelarka Merkel ne smijemo propustiti. Moramo ispuniti ono što smo obećali.